Pokrajinski sekretar za privredu i turizam Ivan Đoković posetio opštinu Žitište u kojoj je imao radni sastanak sa predsednikom Mitrom Vučurevićem u opštinskoj kući. Mi smo za domen onoga što dajemo, dakle lokalnim samoupravama za domen turizma, imali na raspolaganju 28 miliona dinara, sada smo izdvojili, ako se ne varam, 2 miliona i 700 hiljada dinara za rekonstrukciju parka, a za video nadzor takođe od nekih 21 miliona izdvojili smo oko 2 miliona i 100 hiljada dinara za opštinu Žitište. Ako pogledamo da je u Vojvodini 45 lokalnih samouprava, da često imaju po više projekata, da ukupne aplikacije dostignu i do 200-300 miliona dinara tražnje, a mi svega imamo po 21, odnosno 28 miliona, onda vam je jasno koliko smo se zaista trudili da pomognemo vašu opštinu. Zaista u ovoj opštini vlada jedna politička harmonija, politička stabilnost i mislim da je dobar reper i primer i ostalim lokalnim samoupravama u Vojvodini, ali i širom Srbije, kako treba da funkcioniše jedan nov model vlasti i kako jedna lokalna samouprava može da prati ukupnu državnu razvojnu politiku. Pokrajinski sekretarijat za privredu i turizam u 2017. i u delu 2018. godine izdvojio je preko svojih subvencija oko 8 miliona dinara za projekte na teritoriji opštine Žitište. Moram da kažem da vlada autonomne pokrajine Vojvodine vodi računa o opštini Žitište. Ono što je najvažnije, dakle, reći je da smo mi kao lokalna samouprava kod Pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam realizovali dva projekta kada je u pitanju postavljanje video nadzora na javnim mestima i u predškolskoj ustanovi. Ne mere se danas projekti visinom sume, dakle to je nekde oko 5 miliona dinara, ta dva projekta, mere se značaju onoga što stvarno čini ta ideja kroz ovaj projekat. Ono što smo uradili za Dedajotsko park, smo konkurisali i dobili sredstvo u iznosu 2 miliona i 700 hiljada dinara, dakle to je investicija koja treba da se realizuje. Mislim da je Dedajotsko park jedna od važnijih destinacija u opštini Žitište po samom svom izgledu i kao jedan od budućih turističkih potencijala opštine Žitište. Živinarska industrija treba da bude ključna za razvoj privrede na teritoriji opštine Žitište, na koju treba da se povežu druge proizvođačke grane. Za ovu proizvodnju posebno su zainteresovani Arapi iz Emirata. Postoje planovi za 2019. godinu koji će se realizovati u okviru projekta koji treba da doprinesu boljem životu.